Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo prikazati kako u programu Strakon izarmirati točkasti temelj ili temelj samac. Postoji više načina armiranja, mi ćemo armirati preko običnih vilica i preko uvilica. Prvenstveno ćemo postaviti obične vilice odozgo prema dolje, uzet ćemo FI8 P500B armaturu i postavljamo odozgo prema dolje svako 15 cm. Nakon što smo postavili obične vilice, promijenit ćemo njih huk, odnosno zakrivljenje na krajevima na 135 stupnjeva, a dužinu samog zakrivljenja ćemo staviti 7 cm. Nakon ubacivanja običnih vilica u naš točkasti temelj, prebacivamo se na umetanje uvilica. Uvilice ćemo staviti poprečno i longitudinalno iz gornje i donje strane, odnosno u gornju i donju zonu, svako 10 cm. Nakon što smo stavili sa jedne strane, isti postupak ponavljamo i poprečno s druge strane i sve isto što smo uradili u donjoj zoni radimo u gornjoj zoni. U ovom slučaju smo uzeli armaturu FI10, a za vilice je bilo FI8. Sada smo završili postupak i proces postavljanja armature u Cube 3D modelu u programu Strakon. Nakon toga idemo na izvozu nacrte. Prvenstveno bi stavio jedan visinski poprečni presjek kako bi mogli prikazati sve šipke, a za to je potrebno da idemo na dinamik i da prikažemo preko minus ceta i plus ceta poprečni presjek. Nakon toga preko kocke u lijevom kutu postavljamo sami pogled, a on će biti tlocrtan. Idemo na izvoz same slike i postavljanje na naš 2D radionički nacrt. Prvenstveno nas program pita za vilice koje smo postavili, a to je 6 FI8 na 15. Nakon toga idemo postaviti kote za same šipke. U ovom slučaju 13 FI10 na 10 i tako je bilo sa svake strane. U ovom slučaju sam uzeo Arrow kotni stil, a vi ste mogli odabrati bilo kakav kotni stil koji želite. Nakon što smo ubacili jedan poprečni presjek, možemo se vratiti u Cube 3D model i izvaditi još jedan presjek kako bi prikazali temelj. Odnosno u ovom slučaju možemo prikazati jedan pogled sa strane. U ovom slučaju smo mogli pomjeriti u vilice možda malo lijevo ili desno kako bi bilo točnije na radioničkom nacrtu, međutim to je jednostavno popraviti u 3D-u, izvršiti update preko žarulje koju smo prikazali u prošlom videu. Vidimo kako je 6 FI8 na 15, 13 FI10 na 10, zatim jedna kota za vilice, 12 FI10 na 10, isto tako 13 FI10 na 10 u gornjoj zoni, znači jedne manje radi preklapanja armature. I sada vidimo kako izgledaju radionički nacrti. Možemo izvući iskaz armature, ako želimo samo iskaz možemo otići na BR Group, kliknuti 2 puta na sami model, te nakon toga možemo kompletan izvještaj za armaturu prikazati preko tablice. Odemo na tablicu, Place, kao što smo već naučili, i postavljamo tablice na željena mjesta. Prikazat ćemo još 2D i 3D usporedbu, lijevo je 2D radionički nacrt koji se može još dodatno editirati, a desno je 3D model.